Poštovani gledalci, počinje Hronika okruga za četvrtak, 4. april. U večerašnjoj emisiji između ostalo govorimo i o ovim temama. Zbog povećanog broja požara, apel štaba, ne spaljujte travu i nisko rastinje. Romski kulturni centar posjetili predstavnici Ministarstva za ljudska i manjinska prava i Saveta Evrope. Višestruki značaj funkcionalnog obrazovanja odraslih u osnovnoj školi Dušan Radović. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme, Dunav kasko osiguranje. Tragičan kraj potrage za dvogodišnjom Dankom Ilić iz Bora. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova posle desetodnevne opsežne akcije, detaljnih provera svih tragova i informacija, uhapsili su dvojicu 50-godišnjaka iz Bora zbog sumnje da su ubili dvogodišnju devojčicu Danku Ilić, saopštilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije. Hroniku okruga nastavljamo apelom Gradskog štaba za vanredne situacije. Zbog povećanog broja požara na otvorenom, apeluju na građane da ne spaljuju travu i nisko rastinje na otvorenom prostoru, jer na taj način ugrožavaju svoju i bezbednost ljudi, a širenjem požara može se pričiniti velika materijalna šteta, navode iz Gradskog štaba za vanredne situacije. Podsećaju da požari u blizini saobraćajnica ugrožavaju bezbedno odvijanje saobraćaja i da zbog dima može doći do smanjenja vidljivosti na putu, samim tim i do saobraćajnih nezgoda. Građane podsećaju i da ukoliko primete požar, što pre obaveste vatrogasno-spasilačku jedinicu pozivom broja telefona 193. Zakonom o zaštiti od požara zabranjeno je spaljivanje ostataka strnih useva, spaljivanje smeća na otvorenom prostoru i spaljivanje biljnih ostataka, navodi se u saopštenju i dodaje da su za nepoštovanje zakonskih odredbi o zaštiti od požara predviđene adekvatne kazne. Ujedno se naglašava da je zabranjeno loženje vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od ruba šume, izuzev na određenim i obeleženim mestima u skladu sa propisanim merama zaštite od požara. Pratite Hroniku okruga na dlanu. Uoči obeležavanja Međunarodnog dana Roma, u Pirotu je danas boravila pomoćnica ministra za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog Biljana Marković. Ona se sastala sa gradonačelnikom Pirota, potom su zajedno prisustvovali i događaju u Kulturnom centru Roma. Ovom događaju prisustvovali su i Janoš Babiti, šef misije Saveta Evrope u Beogradu, i Elvira Angulo Rodriguez, predstavnica delegacije Evropske unije u Srbiji. Tamo je danas bila i naša ekipa, evo izveštaja. Kulturni centar Roma koji je otvoren u Pirotu prošle godine na usluzi je zajednici u kojoj radi. To su konstatovali pripadnici Romske nacionalne zajednice u Pirotu, ali i predstavnici grada Pirota, evropskih institucija, donatora, nadležnih ministarstava, ali i Saveta Evrope na svečanosti organizovanoj u susret obeležavanju 8. aprila Svetskog dana Roma. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić zahvalio se svim pojedincima i institucijama koje su dale svoj doprinos da ovaj centar u Pirotu radi punim kapacitetom. Da se zahvalimo donatorima, uz pomoć njih smo u stvari uradili ovaj kulturni centar, a i njima da kažemo da se nalazimo u naselju Rasadnik, u centru jednog velikog romskog naselja koje je lepo uređeno, kao što možete da vidite, opremljeno infrastrukturom, integrisano u naš grad i mi zaista živimo zajedno u jednoj dobroj atmosferi. Treba istaći činjenicu da imamo i druge projekte vezano za unapređenje kvaliteta života Roma, kao što je uređenje romskih kuća. Zajedno sa donatorima smo uredili preko 20 romskih kuća, ali imamo i druge projekte vezano za ekonomsko osnaživanje i njihovo osamostaljivanje u daljem životu. U svakom slučaju, svi zajedno radimo na podizanju kvaliteta života cele zajednice i romske i drugih nacionalnih manjina i većinskog stanovništva, da nam Pirot, kako ja volim da kažem, bude dobro mesto za život za sve nas.
Romski kulturni centar osnovan je zahvaljujući finansijskoj podršci u okviru druge faze zajedničkog programa Saveta Evrope i Evropske unije Romacted, sa kojima je grad Pirot potpisao memorandum o saradnji i obezbedio sve tehničke uslove za otvaranje centra. Romacted program je sastavni deo ovih napora za jačanje lokalne samouprave na Zapadnom Balkanu i u Turskoj, sa posebnim naglaskom na povećanje učešća romskih zajednica na lokalnom nivou, podizanjem njihove svesti o lokalnoj samoupravi i afirmaciji specifičnih interesa samih Roma. Sprovođenje nacionalnog akcionog plana se odvija na lokalnom nivou i zbog toga je od suštinske važnosti da lokalne organizacije civilnog društva budu podržane od lokalnih samouprava. Elvira Angulo Rodriguez, predstavnica delegacije Evropske unije u Srbiji, ovom prilikom također se zahvalila svim učesnicima u ovom projektu na podršci. Romacted je jedan od projekata koje Evropska unija finansira, jedan od projekata koji je veoma važan za nas iz dva razloga, kako i na baneru piše, zbog podrške lokalnim samoupravama u njihovim naporima, ali i zbog podrške romskoj zajednici na lokalnom nivou. Radmila Nešić, lokalna koordinatorka za romska pitanja i predsjednica Udruženja građana Ternipe, ističe da je saradnja romske zajednice i gradske uprave izuzetna, a rezultati te saradnje u koju se uključuju i partneri i donatori su više nego vidljivi i da u tom pravcu treba nastaviti. Nekad kažemo da je grad Pirot grad po meri dece, neko kaže po meri mladih, mi ženskih organizacijama kažemo po meri žena, ali ja sada s pravom mogu reći da je grad Pirot grad po meri svih građana i građanki, jer stvarno brine o svim kategorijama, naravno o ograničenju i mogućnosti koje ima, ali i da poštuje različitost. A različitost kada govorimo o romskoj nacionalnoj manjini je upravo jezik, kultura, identitet, istorija. Danas upravo proslavljamo različitost i tako ovim povodom želim da pre svega svima nama čestita Međunarodni dan Roma i Romkinja. Po završetku oficijalnog dela, gosti svečanosti u kulturnom centru uživali su u muzičkom programu. Održan je i javni čas o romskoj istoriji i kulturi za učenike. U nastavku hronike o obrazovanju. Osnovna škola Dušan Radović u Pirotu jedina je u okrugu koja ima verifikaciju za funkcionalno osnovno obrazovanje odraslih. Škola i za ovaj način obrazovanja ima podršku i od lokalne samouprave, ali sarađuje i sa brojnim ustanovama i organizacijama. U planu je i saradnja sa Nacionalnom službom za zapošljavanjima i škole kažu da su zadovoljni dosadašnjim rezultatima ovog programa obrazovanja. Stefan je prošle godine stekao diplomu osnovnog obrazovanja u Pirotskoj školi Dušan Radović. Nastavnice su bile super prema nama, dosta su ih pomogle, tako da hoću da kažem i da treba i koji nemaju završenu školu neka dođu slobodno, nije ništa teško, neka se prijave. Funkcionalno obrazovanje odraslih značilo mu je i za započinjanje posla. Puno mi znači, evo ja sam otvorio firmu, stolarsku firmu, radim stolariju. Da. Planiram da zaposlim jednog radnika i možda eventualno dva i da proširim malo proizvodnje. Stefanova priča jedna je od mnogih koje oslikavaju ciljeve i rezultate funkcionalnog obrazovanja odraslih. Većina polaznika interesuje se za zanatska zanimanja koja su deficitarna na tržištu. Zato škola Dušan Radović planira saradnju i sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Bućar, frizer, moler, bravar, zavarivač, građevinski radnik, pomoćni kuvar, poslastičar, baštovan, parketar. Mi nemamo takva zanimanja, sve su manje i manje. Tako da naredno nam je da uspostavimo neku saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje u smislu organizacije tih obuka. Tokom školovanja polaznicima uz časove znače i predavanja o različitim temama koja se realizuju u saradnji sa različitim ustanovama. Okruglom stolu o funkcionalnom obrazovanju odraslih prisustvovali su i predstavnici Centra za socijalni rad, službe patronaže, Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i drugih. Tanja je obrazovanje počelo od prvog od tri ciklusa u kojima se realizuje, odnosno od gradiva od prvog do četvrtog razreda. Uskoro završava osmi razred. Mnogo mi znači zato što nisam imala ni jednu školu završenu i onda mi mnogo znači zbog posla i onako više da se obrazujem. I učenje i upoznavanja dosta
kolega i tako. Druženje. Prošle godine osnovno funkcionalno obrazovanje završila je Ivana. Gradivo je učila u isto vreme sa svojom decom koja pohađaju redovnu nastavu u školi. Samohrana je majka osmoro mališana. Mnogo mi je značilo da završim osnovnu školu kod roditelja, nisam imala dobrih uslova, pa sam htjela da nastavim školovanje i dalje. Da bi se negdje zaposlila, da bi othranila svoju decu, inače sam samohrana majka. Ali eto, borimo se, vidjet ćemo, možda i uspemo negdje. Put ka uspešnoj integraciji osoba bez obrazovanja u društvo je ovaj način školovanja. To je i način za iskorenjavanje nepismenosti. Ovo je verifikacija osnovnog funkcionalnog obrazovanja odraslih. Nije nikakav projekat, nije večernja škola, ovo je škola. I drago mi je da su naši polaznici prepoznali ovu ustanovu kao školu, kao deo našeg sistema obrazovanja. Obrazovanje odraslih je prioritet, jer se tako iskorenjava nepismenost, takođe se iskorenjava i neznanje, odnosno ljudi postaju funkcionalno pismeni da mogu da opstanu u današnjem svetu. Ovo je jedina škola u okrugu koja ima verifikaciju za realizovanje funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih. Škola i u ovome ima podršku i lokalne samouprave, navodi direktorka. Ove školske godine je oko 90 polaznika iz celog okruga, a 17 završava 8. razred i priprema se za završni ispit. To je i najveći broj osmaka funkcionalnog obrazovanja odraslih do sada. Ohrabruje i podatak da je interesovanje polaznika za ovaj način obrazovanja iz godine u godinu sve veće. Posle obrazovanja odraslih o obrazovanju najmlađih. U toku je upis dece u vrtiće predškolske ustanove Čikajova Zmaj za narednu radnu godinu. I ove godine upis je elektronskim putem, a na sajtu Pirotske predškolske ustanove objavljen je javni poziv sa svim neophodnim podacima o broju slobodnih mesta u vrtićima. Predškolska ustanova Čikajova Zmaj uveliko se priprema za novu generaciju dece koja će biti upisana u predškolsku ustanovu i sam si napomenuo da je 1. aprila počeo upis preko portala e-uprave. On je aktuelan već posljednjih nekoliko godina i mora se priznati olakšava roditeljima tu proceduru, mada pojedina dokumenta je potrebno poslati i na mail predškolske ustanove o temi o svim daljim koracima u fazi upisa, ali kasnije i obrade podataka sa Kristinom Potić, psihologom predškolske ustanove Čikajova Zmaj. Kristina, hvala na vremenu, lep dan, koristimo, konačno uživamo u proleću, mada mnogo posla za predškolsku ustanovu, s obzirom da predstoji zaista dosta posla na obradi podataka po završetku roka za prijem. Tako je, upis je počeo 1. aprila i trajaće do 15. aprila. Roditelji se isključivo prijavljuju elektronskim putem preko portala e-uprava. Znači, sve informacije vezano za prijavu elektronskim putem imaju na našem sajtu pučikajovazmaj.rs i imaju na e-uprava sajtu. Ono što je važno napomenuti je da na sajtu je i objavljen, tačnije na sajtu predškolske ustanove, objavljen konkurs sa svim detaljima, to jest brojem slobodnih mesta za svaki vrtić koji radi u sklopu predškolske ustanove. Tako je, na našem sajtu mogu naći javni poziv koji je transparentno postavljen, imaju slobodna mesta i raspoložive resurse koje imamo trenutno u svim vrtićima. Ja sam malo čas napomenula, to ćete sigurno i vi potvrditi, da ne ostavljaju sve podatke na portalu e-uprava, nego je potrebno i na mail adresu predškolske ustanove dostaviti dokumentaciju i ona je neophodna, je li tako, proceduralno neophodna za ovaj posao. Tako je, potrebno je dostaviti dodatnu dokumentaciju, to je konkretno dokumentacija potvrda uverenje o zaradi ili ostvarenim prihodima. Ovu dokumentaciju dostavljaju lično u vrtić ili na naš mail koji se nalazi na sajtu naše ustanove. Rok je 15. april, šta sledi posle 15. aprila? Posle 15. aprila, znači, sledi obrada podataka, ono što smo dobili od strane roditelja i elektronske prijave, nakon toga se vrši rangiranje i bodovanje i 15. maja ide objavljivanje rezultata. Posle 15. maja pretpostavljam da će možda i onaj žalbeni proces da krene, to je, da kažemo, proceduralno tako, kako to funkcioniše? Tako je, nakon toga roditelji imaju određeni rok za žalbu na koji predškolska ustanova ima zadatak da odgovori i nakon toga ide zvanično objavljivanje konačnih rezultata upisa. Da, mnogo posle, naravno, mi ćemo pratiti sve ove faze upisa nove generacije dece, od, jel tako, jaslenog, ali imamo i predškolce, to jest decu koja
prvi put možda pohađaju predškolsku ustanovu Čikajova Zmaj, ali da napomenemo da je pripremno predškolski program zakonom obavezan. Šta je tu novo i šta najavljujemo? Jednu lepu manifestaciju. Tako je. Imamo dane otvorenih vrata, znači one se realizuju u vrtiću Zmaj i Prvomajski cvet. Biće u subotu 6.4. znači za sve zainteresovane roditelje i buduće predškolce mogu doći u vrtić u periodu od 10 do 12 časova da posete vrtić, da se upoznaju sa vaspitačima, dobiju informacije o programu i aktivnostima koje se realizuju u vrtiću. Počinje ovo tako u 10 sati do 12, tako se ne varam po onom obaveštenju? Tako je, znači od 10 sati počinje u vrtiću Zmaj i Prvomajski cvet, do 12 časova roditelji imaju mogućnost da dođu i upoznaju naše vrtiće. Ukoliko ima neko bilo koju dilemu ili neko pitanje, koliko ste otvoreni za tu vrstu saradnje, da svrate do psihologa, direktora, stručne službe na bilo koju vrstu konsultacije? Tako je, uvek smo spremni da pomognemo roditeljima, s tim što je ovo od prošle godine, da kažem, novo sa dodatnom dokumentacijom koju dostavljaju. Jako je važno reći da je za celodnevni boravak obavezna dokumentacija onu koju sam navela, dok za skraćeni oblik boravka i poludnevni četvoročasovni program nije potrebno dostavljati potvrdu ili uverenje o zaradi. Kristina, hvala na ovim informacijama. Naravno, pričat ćemo o ovoj temi tek, imajući u vidu da još uvek traje rok za prijavljivanje na portal e-uprava. Hvala još jednom. Hvala vam. Da, bile su ovo najnovije informacije iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj, a mi se naravno odavde redovno javljamo upravo kroz ovo uključenje. Videli ste razgovor koleginice Ane Filipović-Gogić sa psihologom iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj Kristinom Potić. A prethodnog vikenda održana je druga radionica u sklopu projekta Žene u fokusu – podrška medijskoj vidljivosti. Radionica Žene u fokusu – medijska vidljivost žena bila je namenjena predstavnicama ustanova kulture, obrazovanja, organizacija civilnog društva koje deluju u oblasti kulture, životne sredine i civilnog sektora. Učesnice radionice mogle su da saznaju i nauče o načinima komunikacije sa medijima, kreiranju vesti i medijskih priča kojima se podstiče medijska vidljivost žena, ali i da međusobno podele iskustva u prezentovanju svog rada u medijima i putem društvenih mreža. Ovo je danas divna prilika da žene na jedan kreativan način, sa različitih struktura, sa različitih pozicija, iz raznih oblasti, diskutuju o medijskoj vidljivosti i unaprede svoje veštine. U nastavku projekta biće organizovana i javna tribina. Biće realizovan i dokumentarni serijal Vidljiva, čiji je cilj da kroz splet inspirativnih priča prikaže najvažnije probleme, stavove i ostvarenja žena u Pirotskom okrugu, fokusirajući se na važne oblasti života i rada. Ovaj projekat Razvojni centar Novitas realizuje u okviru programa malih medijskih grantova uz finansijsku podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Sutra i u subotu u Pirotu radionice kreativnog pisanja. Namenjene su deci uzrasta od 12 do 14 godina. Organizuju se pod sloganom Osnaži me mislima. Biće održane u Medija centru Doma kulture. Zainteresovana deca mogu da se prijave na mail info@euinfo.rs. EUinfo mreža organizuje ove radionice. O sportu u narednim minutima. U 21. kolu Srpske lige Istok Radnički u subotu dočekuje ekipu Vlasine. Ovo je prilika za revanš posle prijateljske utakmice tokom priprema za prvenstveno takmičenje. Posle poraza od Kruševačkog Trajala, Pirotski Radnički dočekuje ekipu Vlasine, koja je na pretposlednjem mestu na tabeli. Trener Belih kaže da nema lakih protivnika, posebno u finišu lige. Fudbal i sport su dobre stvari zato što uvek možete brzo da se vratite na nešto pozitivno, svaka sledeća utakmica trebalo bi da donese nešto novo i pozitivno i svaka nova pobeda, što kaže, leči prethodne rane. Tako da ekipa Vlasine koja je u donjem delu tabele, možemo slobodno da kažemo da sigurno nekim svojim kvalitetom i igračkim kadrom tu ne zaslužuje da bude. Ove zime su se dosta pojačali, mi smo sa njima igrali prijateljsku utakmicu u prvom periodu koju smo izgubili, znači sama ta utakmica nam je dovoljno opomena da moramo da ih shvatimo maksimalno ozbiljno i da uđemo u utakmicu onako kako svi očekujemo.
Neće igrati Dojkić zbog kartona, upitno je igranje Kamenovića i još jednog ključnog igrača u zadnjoj liniji. Vlasinu predvode iskusni igrači, tim je poznat belima iz prijateljskog susreta pred prvenstveno takmičenje u kome su izgubili. Spremni jesmo, očekujemo da im se revanširamo za tu pobjedu u prvenoj utakmici koju smo izgubili nesrećno. Nadamo se 3 boda. Atmosfera u timu je odlična. Teško nam je pao taj poraz i što smo tako se desilo u Kruševcu, ali namestili smo glavu i sad idemo po nova 3 boda. Naravno, pozivam i u publiku da dođe u što većem broju da nas podrži. Na utakmicu koju igraju u subotu u 16 sati na gradskom stadionu. Ovo je utakmica 21. kola Srpske lige Istok. Još jedan susret ove lige igraće se u Pirotu ovog vikenda. U nedelju u 16 sati zbog suspenzije svog terena svoju utakmicu u Pirotu igraće Knjaževački Timočanin sa Kruševačkim Jedinstvom. Najavom utakmice fudbalera Radničkog završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Ostanite dalje uz naš program. Prijatno večer.